Gori i Atlantski savjet organizovali su panel diskusiju o privrednim i ekonomskim prednostima članstva u NATO-u. Iako su svi učesnici saglasni da korist od članstva nećemo imati preko noći, ocijenjeno kako brojne mogućnosti za ekonomski razvoj država mora iskoristiti. Svako ozbiljan gleda dugoročno, isto i sa biznismenima. Tako bi trebalo da je, ali danas je teško predvidjeti šta se može desiti za 5-10 godina, jer nas na to pominju i dešavanja na istoku. Sve to, smatra profesor Kraljevskog univerziteta, ima veze i sa Balkanom. Evo kakve. Ovaj region u cjelini još uvijek, ja bi se osudio reći, imam ovdje mnogo prijatelja među vama, smatram da još uvijek nije stabilan. Mislim da uloga NATO-a još uvijek, kako sa čizmama na terenu, a i tako u nekim drugim političkim sferama, dosta uticajna i mislim da ona ima implikacije za razvoj kako malih preduzeća, tako i velikih kompanija. Ako imamo nepredvidivost s jedne strane, vrlo je važno da ekonomski sistem ima neku vrstu sigurnosti. Isto tako, države bez brandinga ne mogu na međunarodno poslovno tržište. NATO sam po sebi neće doneti taj brand, ali sigurnost ovog područja, bezbjednost, kako god hoćete da nazovete, dugoročni prosperitet razvoja ovog područja ima određenu težinu u tom brendiranju. I mislim da se prečesto ona zanemaruje. Za još jednog profesora, ovoga puta sa Ljubljanskog univerziteta, Erika Kopača, izuzetna prilika za poslovni napredak upravo je članstvo u NATO-u. Kroz koje se može doći do poslova. I to ne samo poslova za takozvanu namjensku industriju, nego i za poduzeća koje se bave potpuno civilnim stvarima. Takav stav dijeli i naša profesorica. Stabilnost i bezbjednost prepliću se sa ekonomskim aspektima. Članstvo u alijansi neće mnogo značiti ukoliko kompanije i crnogorski privredni sektor ne iskoriste ono što im se nudi. Članstvo samo po sebi ne donosi benefite preko noći, niti nam NATO garantuje da ćemo mi iskoristiti te ekonomske mogućnosti. Ali sama je i velika vrijednost da ih mi dobijamo. Nacionalni koordinator za NATO Nebojša Kaluđerović kaže da se bezbjednost u širem kontekstu može posmatrati kao ekonomski resurs. Iz tog aspekta bezbjednosti kao ekonomskog resursa proizilaze i svi ostali benefiti koji naravno imaju sve svoje uslove, pretpostavke. Crna Gora, kako god da se opredijelili, možemo čak i u kombinaciji, ja nisam ekspert na tom planu, ali što reče profesorka, ili za strane investicije ili za podsticanje izvoza, mi moramo da stvaramo jedan poseban ambijent koji se prije svega odnosi na ovaj bezbjednosni i sigurnosni sistem koji definitivno NATO dobija. Poslovni panel o ekonomskim i trgovinskim aspektima članstva u NATO-u organizovala Američka privredna komora i Atlantski savez Crne Gore. U Ukrajini nastavljene